svako malo ovi iz Evropi pošalju onako komisiju ko biva da vide kako mi to napredujemo prema tu Evropskoj uniji. Pa tako nedavno poslali neku komisiju koja će utvrditi koliko smo mi pismeni, a koliko nismo. Došla komisija, utvrdila, kako kažu, da nismo baš nešto pismeni. Danas Evropa šalje komisije, a nekad u stara dobra vremena slali su svoje studente u Bosnu da izučavaju nauku. Ova nekropola se nalazi uz samo naselje Hočevlje u opštini Breza, a na samom vrhu kanjona rijeke Misoće, to jest na njegovoj desnoj obali. Sa jedne strane se vidi stari grad knjeza Batića, a pored same nekropole prolazi i put koji je nekada vodio od Visokog prema ovome starom gradu. Sa druge strane se pruža pogled niz dolinu rijeke Bosne. U nekropoli zatičemo četiri jako bogato ukrašena stečka, od kojih je svakako najzanimljiviji onaj na kom je uklesan čovjek koji sjedi na stolici, u ruci drži štap i čita knjigu. Ispod ovog stečka najvjerovatnije je ukopan jedan od profesora tadašnjeg svojevrsnog univerziteta koji je djelovao u tadašnjoj Bosni. Vidimo čovjeka koji sjedi na stolici, u ruci drži štap, a ispred njega se nalazi velika knjiga. Stečak je zarastao u lišaj, pa se baš i ne vidi najbolje. Uglavnom, vidi se da taj čovjek sjedi na stolici, u ruci drži štap i ispred njega je velika knjiga. Što je dokaz da su tadašnji Bošnjaci, tadašnji Bošnjani bili itekako pismeni. Iznad, u gornjem dijelu stečka, nalazi se isklesan horoz ili pijetao. U svim kulturama i religijama horoz ima značenje da nešto najavljuje. Horoz nešto najavljuje. Najavljuje zoru, najavljuje novi dan, najavljuje neki novi početak, najavljuje neko novo, bolje vrijeme. Za ovu nekropolu veže se još jedna zanimljiva priča koju sam čuo od jednog od mještana iz ovog sela Očevlje. Naime, nekad davno, dok je jedan od njih čuvao stoku u blizini ove nekropole, iz ovog stečka koji se sad nalazi ovdje, on je vidio kako izbija neka čudna svjetlost. Uplašio se i vratio se u selo. Kad je ispričao to ostalim u selu, nakon
nekoliko dana vijećanja, oni su zaključili da se ispod ovog stečka mora nalaziti neko blago, čim je iz njeg izbijala ta svjetlost. Se odlučiše da stečak sklone i iskopaju. Kada su došli ovdje i sklonili stečak koji nije bio ovdje, nego je bio ovdje na ovoj ploči, oni su ga gurnuli i tada je stečak pukao. Bio je, kažu, vedar dan, kao danas, nigdje oblaka. Ali čim su oni ovaj stečak sklonili i gurnuli dole, nebo se namračilo i kako mi je ovaj ovdje čovjek pričao, počela je nezapamćena oluja. Toliko je jaka bila da oni uopšte nisu mogli doći do kuća koji su bile tu u blizini, nego su pobjegli dole u ovu šumu kako bi se koliko toliko zaštitili. Tako da je ovo poruka i onim danas koji kopaju naše starije gradove i naše stečke, da pazi šta radi. U postojanju univerziteta u srednjovjekovnoj Bosni, dr. Enver Imamović u svojoj knjizi Korijeni i život bosanskog plemstva kroz historiju kaže sljedeći. Bosna pripada rijetkim zemljama koje su u srednjem vijeku imale visoko obrazovnu instituciju ranga univerziteta, što objašnjava zavidan nivo razvoja pismenosti i obrazovanja njenog stanovništva, u čemu je svakako prednjačilo njeno plemstvo. Taj univerzitet je po svemu bio u rangu svih onovremenih evropskih univerziteta. Djelovao je u organizaciji Crkve Bosanske, a predavači su bili vrhunski bogomilski teoretičari iz oblasti teološko-filozofskih doktrina. Bio je posebnog tipa i jedinstven u Europi jer su se jedino u okviru te institucije izučavale heretičke studije koje je istočna i zapadna crkva najoštrije osuđivala i proganjala. Za taj starobosanski univerzitet saznalo se ne tako davno iz jednog dokumenta pronađenog u arhivu grada Torina u Italiji. U dokumentu se navodi kako je 1387. godine pred tamošnjim inkvizicijskim sudom vođen proces protiv izvjesnog Jakova Beha iz Kerija kod Torina pod optužbom da je bio sljedbenik heretičkog krivovjernog učenja. U svom iskazu koji je vjerovatno dao pod mukama, opisao je kada i kako je postao heretik. Negdje oko 1377. godine nagovorili su ga izvjesni Jaselin Palatija, Petar Patrici i neki čovjek iz Bosne čije ime zaboravio da uđe u njihovu sektu. Pouku o tome šta sekta propovijeda primio je u Jaselinovom dvorcu i tako je počeo slijediti krivovjerno učenje. Nakon što je optuženi primio pouku, Petar Patrici ga je poslao u Bosnu da ondje potpuno i savršeno izuči doktrinu kod tamošnjih meštara, to jest profesora. Za put je dobio 10 forinti i prema uputama krenuo je u mjesto zvano Bosna, kojim upravlja bosanski ban. Tokom istrage optuženi je naveo i podatak da su prije njega kod tamošnjih profesora odlazili na naukovanje brojni građani Kerija. Naveo je i njihova imena. Podaci koje je zabilježio Torinski sud savršeno se podudaraju sa stanjem kakvo je bilo u Bosni tokom 14. stoljeća. Ovdje se hereza toliko razvila da se ne samo slobodno slijedila, nego je tako reći slovila za državnu vjeru, što je bio jedinstven slučaj u Europi.
Među institucijama koje su dovele do takvog položaja i značaja, važno mjesto je svakako zauzimala i naobrazba vjerskog kadra, i to na svim nivoima. Na to se odnose ključne riječi optuženog Jakova Beha. Da su talijanski heretici odlazili na naukovanje u Bosnu da kod tamošnjih vrsnih magistara prodube svoje znanje iz filozofsko-teoloških doktrina. Iz toga proistječe jasan zaključak da je reputacija Bosanskog heretičkog univerziteta doprla daleko izvan bosanskih granica. Zna se da je za stjecanje ma kojeg visokog renomea potrebno dugo vrijeme, što znači da je taj univerzitet mnogo starijeg datuma od 1347. godine, kada se prvi put spominje u torinskim spisima. Dokumenti potvrđuju da su postojale prisne veze bosanskih heretika sa paterenima iz Italije, Katarima iz Južne Francuske i drugim evropskim i izvaneuropskim hereticima. Na savjetovanju Katara održanom 1167. godine u Francuskoj, starješina carigradskih heretika Niketa savjetuje im da svoju crkvu organizuju po uzoru na bosansku. U jednom dokumentu iz 1223. godine navodi se da je katarski papa iz Francuske dugo boravio u Bosni. S obzirom da je katarski papa dugo boravio u Bosni i da su mu dolazili na savjetovanje njegovi sljedbenici iz Francuske, može se pretpostaviti da je sam uzimao učešće u radu Bosanskog univerziteta, koji je bez sumnje slovio kao internacional. Iako nema pouzdanih podataka o tome gdje je bilo sjedište ovog starobosanskog univerziteta, uzima se da je to bilo Moštre kod današnjeg Visokog. Tu se nalazio dvor prvih banova, tu se sastao državni sabor, tu je bilo sjedište Dida, bosanskih bogumila i tu su se krunili bosanski vladari, pa je vjerovati da se tu nalazilo i sjedište ovog univerziteta. Kao što su na evropskim učilištima djelovali i predavali znameniti profesori, isti je slučaj bio u Bosni. Ovdje su to bili bogumilski prvaci koji su u isto vrijeme bili i profesori na ovom univerzitetu. Izvorna građa isključivo njih spominje kada su u pitanju dogmatske rasprave vođene s predstavnicima Rimske crkve. Na jednom nadgrobnom spomeniku iz Humskog kod Foči prikazan je bogumilski starješina ranga Gosta, imenom Milutin Crničanin, s knjigom i tradicionalnim štapom. Na jednom drugom nadgrobnom spomeniku iz Hočevlja kod Brezi također je prikazan bogumilski starješina, nesumnjivo profesor, kako sjedi na stolici sa naslonom, a ispred njega je otvorena knjiga.